قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Kud taqwa al mawla zadan wa tamassak fi qur'anih in anta habaka Allahu ikram. Studio Sabil. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu. Odgovorit će, molite onda vi, reći će oni, ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. أحب الله والإسلام uzvišeni kaže, mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Ademu alejhiselam. Kur'ansko kazivanje o Ademu alejhiselam spomenuto je u surama El Bekare, El A'raf, El Hijr, El Isra, El Kehf i Sa'd. U skladu sa ajetima, hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, predajemo od ashaba, kao i nekim Israilijatima, navest ćemo ovo interesantno kazivanje. Kazivanje o Ademu alejhi selam počinje prije njegovog stvaranja. Ono počinje dijalogom između Allaha uzvišenog i meleka. Allah uzvišeni se prije stvaranja Adema alejhi selam obratio melekima riječima. Ja ću na zemlji namjesnika postaviti. On je time istakao važnost stvaranja Adema alejhiselam i njegovog potomstva, kao što se obično važna stvar najavi prije nego se ona dogodi. Meleki su, da bi saznali i otkrili mudrost toga, a ne i suprotstavljanja ili umanjivanja vrijednosti ljudskom rodu, upitali.
zar ćeš kao namjesnika postaviti onoga ko će na njoj nered činiti i krv prolijevati? Smatra se da su meleki to znali, jer su to vidjeli od džina koji su na zemlji bili prije Adem alejhisselam. Abdullah ibn Omer radijallahu an je rekao: džini su bili na zemlji prije Adema na 2000 godina, pa su nered činili i krv prolijevali. Allah je zbog toga protiv njih poslao vojsku meleka, pa su ih protjerali na morska ostrva. I danas se centri moći džina nalaze na morima i po otocima mora i okeana. Mnogo hadisa govori da vođa džina, nevjernika, Iblis, Allah ga prokleo, ima svoje carstvo i prijestolje na moru. Kada je Allah uzvišeni obavijestio meleke da će stvoriti Adem alejhisselam i njegovo potomstvo, među njima je bio i džin Azazil. Šehr ibn Hušib za njega kaže: bio je jedan od džina, pa kada je Allah protiv njih poslao vojsku meleka i oni ih protjerali na morska ostrva, Azazil je bio među zarobljenima, pa su ga meleki sa sobom poveli na nebo, gdje je u njihovom društvu boravio neko vrijeme. Postoje različita mišljenja po pitanju vrste meleka s kojima je bio u društvu, ali sva upućuju na to da je ibadetom postigao visoko mjesto. Ibn Džerir navodi da je Ibn Abbas radijallahu anhu rekao: meleki su mislili da će svi ljudi na zemlji nered činiti i krv prolijevati, pa su rekli Allahu: a mi te veličamo, hvalimo i kako tebi dolikuješ tujemo. Odgovarajući im na to, Allah uzvišeni je rekao da on po pitanju razloga njihovog stvaranja zna ono što oni ne znaju, a to je da svi Ademovi alejhisselam potomci neće nered činiti i krv prolijevati i da će među njima biti poslanika, vjerovjesnika, učenjaka, šehida, iskrenih i dobrih ljudi. Postoji mišljenje da su se meleki pobojali da ne propuštaju nešto u ibadetu prema Allahu uzvišenom, pa su riječima: a mi te veličamo, hvalimo i kako tebi dolikuješ tujemo, htjeli saznati jesu li kakav propust učinili i je li to razlog stvaranja novog stvorenja. Allah uzvišeni je najavio melekima stvaranje prvog čovjeka od prašine i obavijestio ih da će mu biti obavezni učiniti sečdu. Ta sečda će biti sečda počasti prema Ademu alejhisselam, a ne sečda obožavanja Adema alejhisselam. Imam Ahmed prenosi od Ebu Musa radijallahu an da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je stvorio Adema od pregršti zemlje, koju je uzeo od svih vrsta zemlje. Zato su Ademovi potomci poput zemlje. Ima ih bijelih, crvenih, crnih i boja između tih. Allah uzvišeni je tu prašinu nakvasio, te je postala ljepljiva ilovača. Od te ljepljive ilovače je oblikovao Adem alejhisselam svojim dvijema rukama. Nikog od meleka nije zadužio stvaranjem i oblikovanjem Adem alejhisselam, nego je to on uradio. Adem alejhisselam je bio bezdušno tijelo od ilovače 40 godina, te se tako tijelo od vlažne ustajale ilovače osušilo. Buharija prenosi od Ebu Hureyre radijallahu an da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je stvorio Adema visokog 60 aršina i svi koji uđu u džennet bit će u liku Adema. Ljudi su od tada sve do danas rastom sve manji
i manji. Meleki su naišli na njegovo tijelo i uplašili se od onoga što su vidjeli. A Azazil se bio najviše uplašio. Kad je kasnije pored njega naišao, udario ga je, pa je tijelo zazvečalo, kao što odzvanja grnčarija od suhe ilovače. Onda je ušao u tijelo kroz usta i izašavši na zadnicu, rekao melekima: "Nemojte se ovoga bojati, ovo je šuplje." I reče Azazil: "Kad bih imao vlast nad ovim, ja bih ga razbio." Od tog momenta počinje otvoreno Azazilovo neprijateljstvo prema Ademu, alejhiselam. Nakon toga Allah uzvišeni je u Adem, alejhiselam, udahnuo dušu. U hadisima se spominju detalji udahnuća duše u Adem, alejhiselam. Ibn Hibban prenosi od Enesa ibn Malika, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: "Kada je Allah u Adema udahnuo dušu i kad mu je duša došla do glave, kihnuo je i rekao: Alhamdulillah, hvala Allahu." A Allah mu je rekao: "Irhamuk Allah, Allah ti se smilovao." Kada mu je duša ušla u oči, ugledao je džennetske plodove, a kada mu je ušla u stomak, poželio je da jede i skočio prije nego što mu je duša ušla u noge, žureći prema džennetskim plodovima. Na to se ukazuje u riječima uzvišenog Allaha: "Čovjek je stvoren od žurbe." El-Bezar navodi da je Hasan el-Basri rekao: "Ademova pamet je bila kao pamet sve njegove djece. A po pitanju njegove ljepote, neki učenjaci kažu da je prelijepom poslaniku Jusufu alejhiselam dato pola Ademove alejhiselam ljepote." Ovo je logično i prihvatljivo, jer je Allah uzvišeni oblikovao Adem alejhiselam svojim dvjema rukama, a on najljepše stvara. Kada je Allah uzvišeni oživio Adem alejhiselam, izveo je pred njega svo njegovo potomstvo koje će doći do sudnjeg dana. Imam Malik navodi da je Omer ibn Hatab radijallahu anhu upitan o ajetu: "I kad je gospodar tvoj iz kičmi Ademovih sinova izveo potomstvo njihovo i zatražio od njih da posvjedoče protiv sebe, zar ja nisam gospodar vaš?" Oni su odgovorili: "Jesi, mi svjedočimo." Rekao: "Čuo sam Allahov poslanika sallallahu alihi wasallam da je upitan o ovom ajetu, pa je rekao: Kada je Allah stvorio Adema, potrao mu je leđa svojom desnicom i iz njega izveo njegovo potomstvo i rekao: Ove sam stvorio za džennet i oni će činiti djela džennetlija." Tada je ponovo potrao Adema po leđima, opet iz njega izveo potomstvo i rekao: "Ove sam stvorio za džehennem i oni će činiti djela džehennemlija." Na to je jedan čovjek rekao: "Allahov poslaniče, čemu onda rad?" Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: "Kada Allah nekoga stvori za džennet, uputi ga da čini djela džennetlija, tako da umre kao džennetlija. A kada nekoga stvori za džehennem, uputi ga da čini djela džehennemlija, tako da umre kao džehennemlija." Imam Ahmed prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: "Allah je uzeo obećanje od Ademovih potomaka na dan Arefata
kada ih je izveo iz Ademove kičme i postavio ispred sebe. Pritome ih je upitao, zar ja nisam vaš gospodar? Jesi, mi svjedočimo, odgovorili su. Ovo zato da ne biste na sudnjem danu rekli, mi o ovome nismo znali ništa. Ili da ne biste rekli, naši preci su prije nas druge Allahu ravnim smatrali, a mi smo pokoljenja poslije njih. Zar ćeš nas kazniti za ono što su lažljivci činili? Ebu Džafer Er-Razi navodi da je Ubej ibn Ka'b radijallahu anhu rekao. On im je tada rekao, pozivam za svjedoke sedam nebesa, sedam zemalja i vašeg oca Adema, da na sudnjem danu ne bi rekli da za ovo niste znali. Znajte da nema Boga i gospodara mimo mene. Nemojte mi smatrati nikog ravnim. Slaću vam poslanike koji će vas upozoravati na obećanje i ugovor koji ste mi dali i slaću vam svoje knjige. Svjedočimo da si ti jedini gospodar i Bog i da nema drugog gospodara ni Boga. Odgovorili su i tako pokazali pokornost. On je podigao njihova oca Adema, pa ih je pogledao i među njima vidio bogate i siromašne, lijepe i ružne. Gospodaru, kad bi ih učinio jednakim, zamolio je Adem, a Allah je odgovorio, volim da mi se bude zahvalno. Među njima je vidio i poslanike kako svijetle poput svjetiljki. Oni su dali posebno obećanje o poslanstvu i vjerovjesništvu. O tome uzvišeni Allah kaže, mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. Tirmizi prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada iz Ademove kičme izašlo svo potomstvo, koje će Allah kao Ademove potomke stvarati do sudnjeg dana, Allah je dao da je svaki od njih imao svjetlo pred očima. Zatim ih je on pokazao Ademu, pa je Ademu pitao, gospodaru, ko su ovi? Ovo su tvoji potomci, odgovorio je Allah. Tada je ugledao jednog čovjeka čijemu se svjetlo posebno dopalo. Pa je upitao, gospodaru, a ko je ovo? Allah mu je odgovorio, ovo je čovjek koji će biti među posljednjim generacijama tvoga potomstva, po imenu Davud. Gospodaru, upitao je Adem ponovo, a koliko si mu odredio da živi? 60 godina, odgovorio je Allah. Gospodaru, rekao je Adem, podaj mu od moga života 40 godina. Jud bi lutfika ya ilahi, ballahu zadun qalilun, muflisun bi sidqi yati, inda babika ya jalilu, jud bi lutfika ya ilahi, ballahu zadun qalilun, muflisun bi sidqi yati, عند بابك يا جليل يا الله يا الله. Kada je uzvišeni Allah stvorio Adem alejhiselam, dao mu oblik savršenog čovjeka i u njega udahnuo dušu, naredio je melekima da mu učine sećdu. Meleki su svi do posljednjeg ničice pali pred Adema alejhiselam, pokazujući tako predanost i pokornost Allahu uzvišenom. Uzvišeni Allah kaže, a kad rekao smo melekima, učinite seđdu Ademu, oni su je učinili. Mufesiri se razilaze po pitanju kojim melekima je bilo naređeno da učine seđdu Ademu alejhiselam. Većina ih smatra da se to odnosilo na sve meleke, jer se tako razumije iz općeg značenja ajeta koji govori o tome.
Ibn Asakir navodi da je Omer ibn Abdulaziz rekao: kada je melekima naređeno da učine seđdu, Israfil je to prvi uradio, pa mu je Allah dao da mu Kur'an bude zapisan na čelu. Allahovo naređenje svim melekima da učine seđdu Ademu alaihisselam je svakako velika počast Ademu alaihisselam i ljudskom rodu. Allah uzvišen je Adem alaihisselam odlikovao sa nekoliko stvari u odnosu na ostala stvorenja. Stvorio ga je svojim dvjema plemenitim rukama i u njega je udahnuo dušu. Zbog toga je melekima i naredio da mu učine seđdu. Međutim, Azazil, koji je bio u društvu meleka i koji je kao i meleki bio obavezan učiniti seđdu, to nije učinio. Allahova dželešanuhu naredba melekima da učine seđdu Ademu alaihisselam odnosila se i na Azazila, jer je prije te neposlušnosti bio dobar Allahov rob. On je namjerno iz svoga prkosa i nadmenosti izašao iz pokornosti Allahu uzvišenom i odbio da izvrši njegovo naređenje. To se desilo samo zbog njegove pokvarene ćudi i niske sklonosti koja ga je iznevjerila kad se najmanje nadao. Zavist na počasti koju je Allah uzvišeni ukazao Ademu navela ga je na oholost, tvrdoglavost, nevjerovanje i ponošenje neistinom. Ova neposlušnost, čiji je neposredan uzrok zavist i oholost, predstavlja početak njegovih pogrešaka. Nakon što Azazil nije izvršio Allahovo naređenje, počeo je tu svoju pogrešku pravdati. Uzvišeni Allah kaže: o Iblisu, šta te spriječilo da učiniš seđdu onome koga sam ja svojim dvjema rukama stvorio? Jesi li se uzoholio ili misliš da si uzvišen? Ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, a njega od ilovače, odgovorio je on. Iblis je riječima: ja sam bolji od njega, htio reći: pa kako mi onda možeš narediti da mu učinim seđdu? A zatim je riječima: mene si stvorio od vatre, a njega od ilovače, pojasnio zašto on smatra da je bolji od Adema alejhiselam. Prokleti Azazil je, dakle, gledao na materiju od koje su stvoreni, a nije gledao na posebnu počast koja je ukazana Ademu alejhiselam, time što ga je Allah uzvišeni stvorio svojim dvjema rukama i u njega udahnuo dušu. Hasan el-Basri kaže: ovdje je Azazil pribjegao analogiji i on je prvi koji je to učinio. Azazil je, usporedivši sebe i Adema, zaključio da je on vrijedniji od Adema, pa je odbio da mu učini seđdu, iako mu je to zajedno sa melekima bilo naređeno. Ukoliko se analogija i u šerijatu s kojim je došao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kosi sa tekstovima Kur'ana i Sunneta, ona je pogrešna i kao takva se ne može prihvatiti. U navedenom slučaju, analogija, pored toga što se kosila sa Allahovom naredbom, nije bila valjana iz razloga što je zemlja bolja i korisnija od vatre. Zemlja je mirna, dobročudna, naklona i blagorodna, a vatra nepostojana, hirovita, nepredvidljiva i sklona da pred sobom sve pali i žari. Azazilovo pravdanje mu ništa nije pomoglo. Zapravo, njegovo pravdanje je bilo gore od samoga grijeha, koji je već počinio. Pored pravdanja, Azazil se osmijelio reći gospodaru svjetova: evo ovoga koga si iznad mene uzdigao, ako me ostaviš do smaka svijeta, sigurno ću, osim malobrojnih, nad potomstvom njegovim zagospodariti. Uzvišeni Allah mu reče: e onda izlazi iz dženneta, ne priliči ti da u njemu prkosiš, izlazi, ti si zaista od onih prezrenih, neka si proklet i neka se prokletstvo zadrži na tebi do sudnjeg dana. Zbog neizvršenja naredbe i nepokornosti Allahu uzvišenom, Azazil je postao nevjernikom.
Allah uzvišeni ga je protjerao iz svoje milosti i učinio mu je nepristupačno. Kazna za njegovu oholost bila je istjerivanje iz društva meleka, Allahovo prokletstvo, protjerivanje iz dženneta i spuštanje na zemlju. Azazil je ovo bez ikakve sumnje i zaslužio. Tako je Azazilova kazna bila prema vrsti grijeha koji je učinio. Azazil je dobio i novo ime, Iblis, po tome što je odbačen od Allahove milosti i što je proklet i ponižen, spušten na zemlju. يا من قلبي من دعا وخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك ورأيت كل سعادة. Ibn Ebi Hatim navodi da je Sejd ibn Džubeir rekao: kada je Allah prokleo Iblisa, njegov prvotni lik promijenio se i zacvilio je žestokim glasom. Prokleti Iblis shvati da je na sebe navukao Allahovu srdžbu, pa zatraži da se njegovo hapšenje i kažnjavanje odgodi do sudnjeg dana. Uzvišeni Allah navodi Iblisove riječi: daj mi vremena do dana kad će oni biti oživljeni. Daje ti se vremena, reče on. Iblis, nakon što je pošteđen od trenutnog kažnjavanja koje mu je odgođeno do sudnjeg dana, nastavio je griješiti i prekoračio svaku mjeru u griješenju. Nakon što je postao siguran u odgađanju kazne, počeo je sa prepirkom i odmetništvom, pa je rekao: kao što si ti mene u zabludu odveo, isto ću tako ja presretati tvoje robove iz potomstva ovog čovjeka zbog koga si me prokleo i sve moguće zamke im postavljati kako bi ih odvratio od puteva pokornosti i naveo na puteve griješenja. Uzvišeni Allah kaže: Iblis je rekao: e zato što si odredio pa sam u zabludu otišao, kunem se da ću ih na tvom pravom putu presretati, pa ću im iz prijeda, iz traga, iz desna i s lijeva prilaziti i ti ćeš ustanoviti da većina njih neće zahvalna biti. Ove Iblisove riječi o tome da većina Ademovih potomaka neće vjerovati proistekle su iz njegovog mišljenja, ali su one pogodile stvarno stanje. Kao što uzvišeni Allah kaže: a Iblis se uvjerio da je o njima ispravno mislio i oni su se poveli za njim, osim nekolicine vjernika nad kojima nikakve vlasti nije imao. Sretan će biti onaj koga ne posluša, a nesretan onaj koga bude slijedio. Budući da je Iblisu odgođena kazna, Allah uzvišeni mu je, kao i Ademovim alejhiselam potomcima koji ga budu slijedili, zaprijetio džehennemom: onima koji se za tobom budu povodili i tebi, džehennem će kazna biti. I zavodi glasom svojim koga možeš i potjeraj na njih svoju konjicu i svoju pješadiju i budi im ortak u imecima i u djeci i daj im obećanja. A šeitan ih samo obmanjuje, ali ti doista nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim, a gospodar tvoj je dovoljan zaštitnik. أهواري والإسلام والقرآن وسأشهد أحلى الألحان من وجداني. أهواري والإسلام والقرآن وسأشهد أحلى الألحان من وجداني. فأنا سور وأنا حصن للأوطان وأنا فجر هل ضياء للأكوان. Buharija prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kada je Allah stvorio Adema, rekao mu je: Idi i nazovi selam onoj grupi meleka i slušaj šta će ti odgovoriti, jer će to biti tvoj pozdrav i pozdrav tvojih potomaka. Kad im je prišao i rekao: Esselamu alejkum, oni su uzvratili: Wa alejkumus selam wa rahmetullah. Hasan el Basri kaže: Meleki su prije nego je Allah stvorio Adema rekli: Naš gospodar neće stvoriti ni jedno drugo stvorenje, a da od njega nećemo biti znaniji, pa su zbog toga stavljeni na iskušenje. Prošli su na tom iskušenju i učinili seđdu Ademu a.s., a onda ih je Allah uzvišen i razuvjerio u to da su oni najznanije njegova stvorenja. Uzvišeni Allah kaže: I on pouči Adema imenima svih stvari, a onda ih predoči melekima i reče: Kažite mi imena njihova, ako istinu govorite. Es-Sudi, tumačeći ovaj ajet, navodi da je Ibn Abbas radijallahu anh rekao: Uzvišeni Allah je Adema poučio imenima svih stvorenja, od najviših do najnižih, a zatim je predočio melekima stvoreni svijet i rekao: Kažite mi imena stvorenja koja sam vam predočio, ako istinu govorite. Kada tvrdite da znate više od svakog mog stvorenja, pa i Adema, subhanallah, rekoše oni: Mi znamo samo ono čemu si nas ti poučio. Samo si ti znalac mudri. O Ademe, reče on, kaži im njihova imena. I kad im on kaza imena njihova, Allah reče: Zar vam nisam rekao da samo ja znam tajne nebesa i zemlje i da samo ja znam ono što pokazujete i što krijete? Allah uzvišen je naredio Ademu a.s. da se nastani u džennetu sa svojom ženom riječima: I mi rekosmo: O Ademe, nastanite se ti i tvoja žena u džennetu i jedite u njemu koliko god želite i odakle god hoćete, ali se ovom drvetu ne približavajte, pa da sami sebi nepravdu nanesete. Iz konteksta ovog ajeta se razumije da je Hawa stvorena prije Ademovog alejhisselam ulaska u džennet. Međutim, Es-Sudej od Ebu Saliha i Ebu Malika, a oni od Ibn Abbasa radijallahu anhu, prenose da je rekao: Ademu je samom dodijalo lutanje po džennetu. Tako je jednom zaspao i kada se probudio, ugledao je pored svoje glave ženu kako sjedi. Allah ju je stvorio od Ademovog rebra. Ko si ti? Žena, odgovorila je. A zašto si stvorena? Da bi se uz mene smirio. Meleki su ga, želeći da provjere njegovo znanje, upitali: Ademe, kako je njeno ime? Hawa. A zašto je ime Hawa? Zato što je stvorena od nečeg što je živo, odgovorio je. Potvrdu za ovo imamo u riječima uzvišenog: O ljudi, bojte se svoga gospodara koji vas je od jednog čovjeka stvorio, a od njega je i drugu njegovu stvorio. Buharija i Muslim prenose od Ebu Hureyri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: Prema ženama lijepo postupajte, jer je žena stvorena od rebra, a rebro je najzakrivljenije pri vrhu. Ako pokušaš da ga ispraviš, slomit ćeš ga, a ako ga ostaviš, ostaće krivo. Zato lijepo prema ženama postupajte. Hawa je najljepša ikad stvorena žena. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
pogledu dženneta u kojem su Adem a.s. i Hawa bili nastanjeni, učenjaci se opredjeljuju za jedan od dva stava. Većina učenjaka smatra da je to pravi vječni džennet, kojeg je Allah uzvišeni pripremio kao nagradu za vjernike. Jer se to da razumjeti iz više ajeta i hadisa kao što su riječi uzvišenog. I mi rekosmo, o Ademe, nastani se ti i tvoja žena u džennetu. Elif i Lam, određeni član u riječi el dženne, upućuje na to da se radi o već poznatom džennetu. A ima Muslim prenosi od Huzejfe radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kada se vjernicima približi džennet na sudnjem danu, otići će do Adema i reći: Oče, zamoli da nam se otvore džennetska vrata. A on će reći: a šta vas je drugo izvelo iz dženneta do grijeh vašeg oca? U ovom hadisu je jak dokaz da su Adem a.s. i Hawa bili nastanjeni u pravom, vječnom džennetu, kojeg je Allah uzvišeni pripremio kao nagradu za vjernike. Drugi učenjaci kažu da džennet u kome su Adem a.s. i Hawa bili nastanjeni nije bio pravi, vječni džennet, kojeg je Allah uzvišeni pripremio kao nagradu za vjernike, nego da je to bio džennet u kome su imali iskušenja, a bio je pripremljen samo radi njih dvoje. Ovo mišljenje argumentiraju time što je Adem a.s. u njemu spavao. U njemu im je bilo zabranjeno da jedu sa jednog drveta. U njemu im je prišao iblis i iz njega su izvedeni. Sve ovo je nespojivo sa pravim džennetom. Zastupnici drugog stava postavljaju pitanje: ako je, a jeste, Allah uzvišeni protjerao iblisa iz dženneta nakon što je odbio da učini seđdu Ademu a.s., kako se on sa njima ponovo sastao? Na ovo pitanje učenjaci koji zastupaju prvi stav odgovorili su da mu je to Allah uzvišeni dozvolio radi iskušenja Adem a.s. i Hawe, ili da se on mogao sa njima sastati u džennetu kada je bio u prolazu, ali da tamo nije stalno boravio, ili da im je mogao došaptavati sa džennetskih vrata. Allah najbolje zna. U džennetu Adem a.s. i Hawa imali su različitih jela i plodova drveća, hladova, naslada, ljepota i zadovoljstva. Kao što uzvišeni Allah kaže: u njemu nećeš ni ogladnjeti, ni gobiti, u njemu nećeš ni ožednjeti, ni žegu osjetiti. Ademu a.s. i njegovoj ženi u džennetu unutrina nije bila paćena glađu i žeđu, niti vanština nezaodjevenošću i vrelinom sunca. Dato im je da stanuju u džennetu gdje su htjeli i da u udobnosti i izobilju tamošnjim uživaju. Allah uzvišeni im je dozvolio da jedu što god su htjeli. Samo im je zabranio plod jednog drveta ili biljke. Uzvišeni Allah je rekao Ademu: a ti, o Ademe, i žena tvoja, u džennetu stanujte i odakle god hoćete jedite, samo se ovom drvetu ne približujte, da se prema sebi ne ogriješite. Mufesiri se razilaze po pitanju vrste drveta koje im je bilo zabranjeno približavanje i jedenje njegovog ploda. Jedni kažu da je to bila loza grožđa. Drugi smatraju da je to pšenica. A postoje još i mišljenja da je to bila palma ili smokva. Ebu Alije kaže: to je bilo takvo drvo da bi onaj ko jede njegov plod morao vršiti nuždu, a u džennetu se ne vrši nužda. Najispravnije je da kažemo da nam Allah uzvišeni nije spomenuo u Kur'anu, niti poslanik sallallahu alaihi wasallam u sunnetu, koje je to drvo, te da poznavanje koje je vrste bilo ne donosi nikakvu korist, kao što nepoznavanje toga ne donosi nikakvu štetu. أطويه يا قدس يا قدس.
ما زال سهم الأمن في القلب يندس والجرح في أضلعي أطويه يا قدس أمضي على وجل والذل يثقلني لكنني أبدا ما غالني يأس Prije nego je šetan počeo nagovarati Adem a.s. i ženu mu, uzvišeni Allah ga je upozorio riječima. O Ademe, ovaj je doista neprijatelj tebi i tvojoj ženi. Zato mu nikako ne dozvoli da vas izvede iz dženneta, pa da onda budeš nesretan. Tada im je šetan još više pozavidio i naumio i zavest, prevariti i obmanuti, kako bi im uskratio blagodati i lijepu odjeću u kojoj su bili. I šeitan im poče došaptavati, da bi im otkrio stidna mjesta njihova, koja su im skrivena bila, i reče, lažući i izmišljajući, gospodar vaš vam zabranjuje ovo drvo samo zato da ne biste meleki postali ili da ne biste besmrtni bili, i zaklinjaše im se. Ja sam vam doista iskreni savjetnik, i na prevaru ih zavede. A kad oni ono drvo okusiše, stidna mjesta njihova im se ukazaše i oni po sebi džennetsko lišće stavljati počeše. Hava je okusila plod tog drveta prije Adema, pa je i njega na to navela. Ibn Ebi Hatim prenosi od Ubeja ibn Kaaba radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kada je Adem okusio plod drveta, spala je sa njega odjeća i prvo što mu se pokazalo bilo je stidno mjesto. Kada je ugledao svoje stidno mjesto, počeo je trčati kroz džennet. Tada ga je milostivi zovnuo: Ademe, je li to od mene bježiš? Čuvši dozivanje milostivog, Adem je rekao: gospodaru, ne, nego me stid. Zar vam to drvo nisam zabranio? Zovnu ih gospodar njihov. I rekao vam, šejtan vam je zbilja otvoreni neprijatelj. Gospodaru naš, rekoše, sami smo sebi nepravdu učinili, iako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Ovim su Adem a.s. i Hava iskazali priznanje grijeha, vraćanje pokornosti i traženje pomoći od uzvišenog u teškom momentu. Tko god je ovu tajnu od Ademovih a.s. potomaka kasnije primjenjivao, okončao je uspješno na ovome, a uspjeće i na onome svijetu. Zbog ove naizgled male pogreške, uzvišeni Allah se naljutio i rekao: izlazite, jedni drugima ćete neprijatelji biti, na zemlji ćete boraviti i do smrti ostati, na njoj ćete živjeti, na njoj umirati i iz nje oživljeni biti. Mi rekosmo, silazite iz njega svi, od mene će vam uputa dolaziti i oni koji uputu moju budu slijedili, ničega se neće bojati, niti će iza čim tugovati. A oni koji ne budu vjerovali i ajete naše budu poricali, bit će stanovnici džehennema gdje će vječno ostati. Prilikom njihovog udaljavanja iz dženneta, Allah uzvišeni je Adem a.s. i njegovu suprugu, kao i sve njihove potomke, opomenuo da će on slati knjige i poslanike, tako da za one koji budu prihvatili objavljene knjige i slijedili poslane poslanike, neće biti straha za ono što ih čeka na sudnjem danu, niti će oni tugovati za onim što im prođe na dunjaluku. Tako Adem nije gospodara svoga poslušao, iz puta je skrenuo. Poslije ga je gospodar njegov izabranikom učinio, pa mu oprostio
i na pravi put ga uputio. Tako su Adem, alejhiselam, i Hava izvedeni iz blagostanja, uživanja i zadovoljstva u džennetu, ispušteni na zemlju gdje se suočiše sa nedaćama, naporom, teškoćama, žalošću, brigom, iskušenjima. Hakim navodi da je Ibn Abbas radijallahu anh rekao: Adem je upitao: Gospodaru moj, zar me nisi ti stvorio svojim dvjema rukama? Jesam, odgovorio je. Onda je upitao: Zar nisi udahnuo u mene dušu? Jesam, odgovorio je. Zar mi, kad sam kihnuo, nisi rekao: Allah ti se smilovao? Jesam, odgovorio je. Zar nije tvoja milost iznad tvoje srdžbe? Jeste, odgovorio je. Zar mi nisi propisao da ću ja ovo uraditi? Jesam, odgovorio je. Hoćeš li me onda ponovo vratiti u džennet, ako se pokajem? Hoću, odgovorio mu je Allah uzvišeni. Imam Ahmed prenosi od Ebu Hureyre, radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Najbolji dan u kome sunce izlazi je petak. Toga dana je stvoren Adem. Toga dana je uveden u džennet. Toga dana je istjeran iz njega. Toga dana će biti smak svijeta. كلما هذه الأرض مهادي وأنا باق هنا لست أرضى عن بلادي أبدا لموطنا هذه الأرض مهادي وأنا باق هنا لست أرضى عن بلادي أبدا لموطنا Esudi kaže: Adem je spušten u Indiji, a Hava u Džiddi. Pa ju je Adem tražio sve dok se ne sastadoše na Arefatu. Adem je sa sobom donio i Hadžerul Esved, crni kamen koji je danas ugrađen u ćošku Kabe. Pored toga, u ruci je snio i džennetskog lišća koje je zasadio u Indiji, pa su tamo narasla mirisna drveća. Nakon spuštanja Adema alejhiselam i Havve na zemlju, dobili su i prve potomke. Uzvišeni Allah kaže: On je taj koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je drugu njegovu stvorio, da se uz nju smiri. I kada je on nju obljubio, ona je zanijela lahko breme i nosila ga. A kad joj je ono otežalo, njih dvoje su zamolili Allaha, gospodara svoga: Ako nam daruješ zdrava potomka, bit ćemo doista zahvalni. Et-Taberi kaže: Hava je u 20 poroda rodila 40 djece. Svaki put bi rodila blizance, sina i kćer. Prvi su rođeni Kabil i Kuleim, a zadnji Abdul Mugis i Ummul Mugis. Broj ljudi počeo se povećavati. Vjerovjesnik im je bio Adem alejhiselam i svi su bili monoteisti. Ibn Hibban navodi da je Ebu Zer radijallahu anhu jednom prilikom upitao poslanika sallallahu alaihi ve sellem: Koliko je bilo vjerovjesnika, nebija? 124.000, odgovorio je. Zatim ga je upitao: A koliko je bilo poslanika, resula? 313. A ko je bio prvi vjerovjesnik, nebij? Upitao je. Adem, odgovorio je poslanik sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Džerir navodi da je Ibn Abbas radijallahu anh rekao: Allah je Ademu rekao: Ja imam sveto mjesto ispod arša. Otiđi do njega i tu mi napravi hram, a zatim oko njega učini tavaf, kao što meleki čine tavaf oko moga arša. Allah mu je poslao meleka koji mu je pokazao to mjesto i podučio ga obredima. Od njega se također prenosi da je rekao: Prvo što je Adem pojeo na zemlji bilo je 7 zrna pšenice, koje mu je donio Džibril. Adem ga je samljeo, zamijesio i napravio hljeb, ulažući veliki trud i napor u poslu. Prva odjeća im je bila od ovčije vune. Adem a.s. ju je ostrigao, a onda su je zajedno i zaprali, pa je Adem a.s. sebi satkao grtač, Havi dugu košulju i veo. Nakon kratkog vremena broj ljudi se povećao, te se raširiše po zemlji. Učini se i prvi grijeh na zemlji, ubistvo Habila od strane Kabila. Esudej prenosi od Ebu Malika i Ebu Saliha, a oni od Ibn Abbas radijallahu anh, da je rekao: Adem je muške potomke iz jednog poroda ženio sa ženskima iz drugog poroda. Tako je Habil htio ženiti Kabilovu blizankinju, Kuleim, koja je bila starija. A Kabilu je Adem naredio da oženi Habilovu blizankinju. Obzirom da je Kabilova blizankinja bila ljepša od Habilove blizankinje, Kabil mu to nije htio dopustiti. Htio je svoju blizankinju, Kuleim, da uzme za sebe. Nakon toga, Adem im je naredio da prinesu žrtvu, a on se uputio u Meku da obavi hadž. Prije nego je pošao, Adem je od Kabila, najstarijeg sina, tražio da pazi na ostale, pa se Kabil prihvatio tog emaneta. Kada je Adem a.s. otišao, njih dvojica su prinijeli žrtve. Habil je imao stoku, pa je zaklao jednu dobru mladu ovcu. A Kabil je bio zemljoradnik, pa je prinio žrtvu u svežnju najslabije žita. Kada je vatra sišla, progutala je Habilov kurban, a Kabilovu žrtvu nije ni dotakla. Na to se Kabil naljutio i rekao da će ubiti Habila kako ne bi oženio njegovu blizankinju. Na to je Habil odgovorio da Allah prima žrtvu od bogobojaznih. Nakon što mu je brat zaprijetio da će ga ubiti, Habil je rekao: I kad bi ti pružio ruku svoju prema meni da me ubiješ, ja ne bih pružio svoju prema tebi da te ubijem, jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. Kada je pala noć i Habil zaspao, Kabil mu se prišunjao i kamenom mu razbio glavu i tako ga ubio. Neki kažu da je Kabil, nakon što je ubio svoga brata, njegovo mrtvo tijelo nosio na leđima godinu dana. Tako je bilo sve dok mu Allah nije poslao dva gavrana, koji se pred njim posvađaše, te jedan ubi drugog. Esudej, pozivajući se na neke ashabe, navodi da su gavrani bili braća. Preživjeli je iskopao rupu u zemlji, uvukao u nju tijelo ubijenog i zagrnuo ga. Kada je to Kabil vidio, pomislio je: Teško meni. Zar i ja ne mogu, kao ovaj gavran, da zakopam mrtvo tijelo svoga brata? Zatim je pokopao tijelo svoga brata. Neki učenjaci navode da se Adem a.s. kada se vratio sa hadža, zbog ovoga jako ražalostio. I da je spjevao sljedeće stihove, koje Ibn Džerir navodi od Ibn Humejda: Zemlja i sve što je na njoj se promijeni, pa njeno lice posta prljavo i ružno. Sve što ima boju i oku se promijeni, i malo šta na zemlji osta lijepo. Moguće je da je Adem a.s. u žalosti nešto slično svojim jezikom rekao, pa su to neki kasnije prepjevali.
Ipak o ovome su podijeljena mišljenja, a Allah najbolje zna šta je tačno do ovoga. Sjeverno od Damaska, na brdu Kasijun, nalazi se pećina koja se zove pećina krvi. Ona je poznata po tome što se vjeruje da je Kabil kod nje ubio Habila. Međutim, to je prenešeno od Ehlul Kitabija i Allah najbolje zna da li je to tačno ili nije. U svetoj knjizi Ehlul Kitabija stoji: Allah je Kabilu odgodio kaznu. Adem se zatim sastao sa svojom ženom, pa mu je rodila sina i nadjeli su mu ime Šit. Riječ Šit znači Allahov dar, a oni su ga tako nazvali zato što su ga dobili nakon Habila. Tirmizi prenosi od Ebu Hurejre radijallahu anh da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Kada je Ademu istekao život i došao mu melek smrti, Adem ga upita: Zar mi nije ostalo još 40 godina? A melek mu odgovori: Zar to nisi poklonio svom potomku Davudu? On je to porekao, pa zato poriče i njegovo potomstvo. Zaboravio je, pa zato zaboravlja i njegovo potomstvo. Pogriješio je, pa griješi i njegovo potomstvo. Muhammed ibn Ishak kaže: Kada se Ademu približila smrt, oporučio je sinu Šitu da vodi čovječanstvo. Podučio ga je računanju vremena, obredima u toku dana i noći i upoznao o potopu koji će se poslije desiti. Ademovog alejhiselam sina Šita Allah uzvišeni poslije je učinio vjerovjesnikom. Ibn Hibban prenosi od Ebu Zerra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Allah je objavio 104 suhufa, a samom Šitu je objavio 50 suhufa. Neki učenjaci navode da je Adem alaihi salam umro tek kad je doživio da vidi stotine hiljada svojih potomaka, djece i unučadi. A Allah najbolje zna. Abdullah ibn Ahmed navodi da je Ubej ibn Ka'b radijallahu anh rekao: Kada je Adem umro, meleki su ga okupali, umotali u čefine, iskopali mu mezar, klanjali dženazu i nakon toga spustili u mezar. Zatim su ga zakopali i rekli: O sinovi Ademovi, ovako ćete postupati. Različita su mišljenja o tome gdje je Adem a.s. ukopan. Najpoznatije mišljenje je ono da je ukopan na brdu na kome je spušten, u Indiji. Umro je Adem a.s. nakon života provedenog u pokornosti Allahu uzvišenom. Nikad u toku 960 godina života na zemlji neposlušan i nepokoran Allahu nije bio. Ibn Asakir navodi da je Ata el-Hurasani rekao: Kada je Adem umro, sva živa bića su za njim plakala 7 dana. Godinu dana nakon Ademove alejhiselam smrti umrla je i njegova žena Hava. A Allah najbolje zna. أرعدت في السر روحي واغتلى فيها نضى كلما هذه الأرض مهنة. Studio Sebil Zenca vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. كلما